vojno-politički analitičar Miroslav Lazanski ocijenio je da je pozadina bošnjačkih težnji za ulazak u NATO pokušaj da članstvom u toj alijansi ostvare ono što nisu tokom rata, a to je unitarizacija BiH i svođenje Republike Srpske na Banjalučki kanton. Sve ono što bošnjačka strana nije uspjela tokom rata, oni misle da će ostvariti kroz proces približavanja NATO, a to je pre svega pitanje knjiženja vojne imovine, jer ako vi uknjižite na Sarajevo vojne poligone koji se nalaze na prostorima Republike Srpske, onda to više nije 49% teritorije Republike Srpske, onda je to manje. Tako jednostavno kradete Republike Srpske teritoriju. I to je jasno. Naravno da oni smatraju kroz ulazak u NATO, da se onda u budućnosti, bilo kakav vrta mogućnosti referenduma o odvajanju Republike Srpske, jednostavno ne može dogoditi. Potpredsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić izjavio je da su u rezoluciju o vojnoj neutralnosti dužni da poštuju srpski predstavnici na nivou zajedničkih organa, ali da oni ne samo da ne poštuju institucije Srpske, nego ih i stalno napadaju. Ja mislim da je pitati narod o svakom vitalnom pitanju neophodno i da ta demagogija o tome da se oni prave mutavi kada zvizi dogovara NATO projekte, a da umjesto da nam to kažu, otvore i suprotstave se ili da kažemo usaglase sa Republikom Srpskom, bave se isključivo napadima i slabljenja Republike Srpske, govori da su oni upravo podrška takvim zvizićevim radnjama. Podsjetimo, predsjedavajući Savjeta ministara BiH Denis Zvizdić izjavio je da očekuje da će BiH do kraja godine aktivirati akcioni plan za članstvo u NATO. Očekujemo do kraja godine aktivaciju mapa i to će biti dva važna signala koja će nepovratno staviti Bosnu i Hercegovinu ka najvažnijem cilju naše vanjske politike, a to je članstvo u Evropskoj uniji i naravno dalji fazni rad na približavanju NATO, odnosno u realizaciji aktivnosti koje su vezane za NATO procese. Zvizdić je istakao da su skoro sve lokacije u Federaciji BiH uknjižene na Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i da postoji sudska presuda koja će biti matrica za lokacije u Republici Srpskoj. Usvojen je plan odbrane i ide se u njegovu implementaciju. Obezbiđena su potrebna budžetska sredstva. Dio smo brojnih misija NATO i u principu idemo ka planu interoperabilnosti i zadovoljavamo sve za MAP, pojasnio je Zvizdić.